Aktualni rukovodilac Doma zdravlja Zoran Todorović podseća da je već u dva mandata bio vršilac dužnosti direktora ove zdravstvene ustanove i dodaje da za njegovu odluku da se ne kandiduje postoje brojni subjektivni i objektivni razlozi. Prvi je to što je pre imenovanja zamrzao radni odnos u kliničkom centru, zbog čega je u Domu zdravlja bio neugovoreni radnik. Šta to znači? Ako nisam ugovoren, onog trenutka kada račun Doma zdravlja bude blokiran, ja ostavim bez ličnog dohotka. Znači, meni su plaćali iz sredstava Doma zdravlja. Mislim, takva jedna pozicija i da čovjek sebe dovodi u poziciju da bude neugovoren radnik posle niza godina rada u zdravstvu, stvarno je neprimerena za samog sebe, a ne za druge. Sem toga, razlog za svoju odluku obrazlaže i neslaganjem u stavovima sa jednim od sindikata Kragujevačkog doma zdravlja. Situacija je kulminirala nakon usvajanja nove sistematizacije, objašnjava Todorović. I praktično sa donošenjem tog posebnog kolektivnog ugovora nastaju i prvi problemi u funkcionisanju, odnosno da kažem u mojoj saradnji sa predstavnicima pojedinih sindikalnih organizacija. Šta to znači? Da mi smo u ovoj godini bila jedina ustanova na nivou grada koja nije potpisala posebni kolektivni ugovor. Nije potpisala iz razloga što predstavnici jedne od sindikalnih organizacija nisu hteli da potpišu taj kolektivni ugovor. Odluku o predlogu Upravnog odbora za imenovanje direktora i zamenika direktora Doma zdravlja u Kragujevcu doneće odbornici lokalnog parlamenta na narednom zasedanju.